Prema nacrtu budžeta općine Lukava za 2017. godinu sa okvirnim planom za 2018. i 2019. koji je pripremila služba za budžet i financije, a predložio općinski načelnik, prihodi u narednoj godini trebali bi iznositi 13 miliona 940 hiljada, a rashodi 10 miliona 238 hiljada konvertibilnih maraka. Takav dokument prošao je kroz dvomesečnu javnu raspravu koju je zajedno sa resornom službom proveo tim za provođenje javne rasprave. U tom periodu održano je pet javnih skupova na kojima su svi pojedinci, predstavnici mjesnih zajednica, udruženja i neformalnih grupa imali priliku da daju primjedbe, komentare, predloge i sugestije. Centralna javna rasprava održana je 30. novembra u sali javne biblioteke Lukavac, tokom koje se mnogobrojnim prisutnim obratio i općinski načelnik dr. Edin Delić, koji je, iako je nacrt kreirao prošli općinski načelnik, njegov prethodnik Dževad Mujkić, građanima dao pojašnjenje očekivanih i prihoda i rasvoda. Prema čenom očekuje nas teška budžetska godina, jer mnogo toga, uključujući izgubljene sudske sporove, stiže na naplatu, ali je načelnik u izlaganju unio i dozu optimizma, jer rješenja za sve ima ukoliko bude postojala volja zakonodavne vlasti na lokalnom i izvršne vlasti na višim nivojima. Građani su iznijeli svoje predloge i zahtjeve, koji će, kao i svi ostali rani aplicirani, biti uzeti u razmatranje. Uporedo sa održavanjem javnih rasprava, služba za budžet i financije općine Lukavaca timom za provođenje javne rasprave održala i veći broj zajedničkih sastanaka na temu nacrt budžeta za 2017. godinu sa ostalim službama za upravu unutar jedinstvenog organa državne službe, javnim ustanovama i preduzećima, boračkim organizacijama i udruženjima, nevladinim i sportskim organizacijama i udruženjima te svim ostalim subjektima koji su imali želju i potrebu da učestvuju u izradi spomenutog dokumenta. Učesnici u javnoj raspravi svoje primetbe, prijedloge i sugestije mogli su i pisanim putem dostaviti u službu za budžet pregledati financije do 30.11., a radi blagovremene izrede predloga budžeta. Također je omogućeno da se primjedbe, predlozi i sugestije dostave i direktno načelniku općine Lukavac petkom od 12 do 12.45. Za dodatne informacije apliciranje za budžetskim sredstvima bio je svo vrijeme dostupan i dežurni telefon 553 501 i adresa administrator Nakon analize provedene javne rasprave slijedi kreiranje predloga budžeta općine Lukavac. Lukavac za 2017. godinu koji bi se trebao naći na razmatranju već tokom naredne sjednice općinskog vijeća Lukavac